Sad ovo može šarati, malte ne može se vesti ovim vodom. Napravi se šenca i bude prelijep slan. Izgleda prelijep. Slično što ovo želim reći, tu neški s strane izgleda kao poteno na dvije igle, ali nije. Sad se ovo može šarati sa 2, 3, 4, 5. Razni oblici, cvijeće, sove, samo se šema napravi i to je to. Ostalo mi je u radu sad, kada kad ništa je lijepo.